pregovorima u Saudijskoj Arabiji predstavljen je još jedan mogući mirovni plan koji su razvile saudijske vlasti još nekoliko zemalja. Učesnici razgovora u Džedi predstavili su alternativni plan za rešavanje sukoba u Ukrajini, prenose RIA Novosti i izveštaj nemačke agencije DPA, koja se poziva na diplomatske krugove. Na pregovorima u Saudijskoj Arabiji predstavljen je još jedan mogući mirovni plan koji su razvile saudijske vlasti još nekoliko zemalja. Prema pisanju medija, o inicijativi je obaveštena i Rusija. Deo alternativnog plana, koji se razlikuje od takozvanog mirovnog plana Zelenskog, je integritet Ukrajine i prekid vatre na svim frontovima, početak mirovnih pregovora pod okriljem Ujedinjenih nacija i razmene zarobljenika, piše DPA. Dan ranije su u Džedi počeli pregovori o Ukrajini, na koje su pozvani predstavnici oko 30 zemalja, ali ne i Rusije. Brojne države su potvrdile svoje učešće, uključujući SAD, Veliku Britaniju, Južnu Afriku i Poljsku. Sa druge strane, meksički predsjednik Andres Manuel López Obrador rekao je da njegova vlada neće učestvovati u pregovorima bez Rusije. Portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova, komentarišući razgovore u Džedi, istakla je da je donošenje odluke o ukrajinskoj krizi na političkom nivou bez učešća Moskve apsurdno i besmislica. Ipak delegati imaju pun prostor za kreativnost da razgovaraju o ovom pitanju, naglasila je ona. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov ranije rekao da je glavni cilj ovog sastanka u Ukrajini pokušaj da se ubede predstavnici globalnog juga da bar donekle podrže formulu mira Zelenskog, što je apsolutno neprihvatljivo i neperspektivno.